Vučić i Tači u Briselu o ukupnim odnosima i normalizaciji. Srbija neće priznati drugu državu na svojoj teritoriji, poručila premijerka Brnabić. Teroristički napad u Francuskoj, ubijen otmičar. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić otputovao je u Brisel na sastanak sa kosovskim predsednikom Hašimom Tačijem, kako bi razmotrili ukupno stanje u odnosima Beograda i Prištine, primjenu postojećih sporazuma i razmenili stavove povodom nove faze dijaloga o sveobuhvatnoj normalizaciji odnosa. Sastanak u Briselu organizuje visoka predstavnica Evropske unije Federika Mogherini. U pozivu predsednicima Srbije i Kosova Mogherini je naglasila da će se 23. marta razgovarati o fazi dijaloga koja se odnosi na sveobuhvatnu normalizaciju, kao i da će se razmotriti rad koji je u toku na primjeni postojećih dogovora. Srbija je spremna da u rešavanju problema Kosova učestvuje na zreo i odgovoran način, ali neće priznati postojanje druge države na sopstvenoj teritoriji, poručila je premijerka Ana Brnabić. Brnabić je istakla da se sukob srpskog i albanskog naroda ne može rešiti tako što će jednoj strani biti pružena podrška za svaki zahtev, koliko god on bio nerazuman, a od druge strane očekivati da pogne glavu i pristane na svako nametnuto rešenje. Rešenje mora uzeti u obzir pozicije oba naroda, rekla je Brnabić na međunarodnoj naučnoj konferenciji o Kosovu i Metohiji. Ona je dodala da je Srbija spremna za otvaranje još 5 poglavlja u pregovorima sa Evropskom unijom, ali nije precizirala koje su pregovaračka poglavlja u pitanju. Vojska Srbije kontroliše čitavu teritoriju naše zemlje, a bezbednosna situacija je na zadovoljavajućem nivou. Mi smo garant da niko ne može da ugrozi teritoriju Republike Srbije, a da za to ne plati veoma visoku cenu, izjavio je ministar odbrane Aleksandar Vulin, komentarišući izjavu Kadrija Veseljija da bi voleo da Preševo bude deo Kosova. Vulin skreće pažnju da je upravo ova Veseljijeva izjava i najbolji dokaz zašto Kosovo ne može i ne sme da ima vojsku. Ministar je najavio i da će svi vojnici na dobrovoljnom služenju vojnog roka imati veće nadoknade, od 1000 do 2600 dinara mesečno, u zavisnosti od vremena koje su proveli na služenju roka. Kosovski premijer Ramuš Haradinaj izjavio je da na dnevni red njegove vlade još nije uvršćena tačka o osnivanju zajednice srpskih opština, izveštava Prištinska ekonomija online, prenosi RTK2. Navodi se da je nakon sastanka vlade Haradinaj rekao da ovo pitanje nikada nije bilo na stolu i dodao da će prvo morati da prouči sporazum o zajednici srpskih opština. Narodnom poslaniku Dragomiru J. Kariću je povodom diplomatske saradnje sa Republikom Kazahstan uručena medalja te države uz napomenu da on predano radi na produbljivanju prijateljskih odnosa Srbije i Kazahstana. Šef misije Kazahstana u Srbiji, Ržan Žarilkanov, je podvukao da Dragomir J. Karić, koji je bio jedan od prvih počasnih konzula Kazahstana u Kanadi, daje veliki doprinos učvršćenju odnosa dve zemlje, naročito kada je reč o razvoju privredne saradnje. Žarilkanov je u prostorijama počasnog konzulata Republike Kazahstan u Beogradu kazao da je medalja prijateljstva uručena povodom obeležavanja 25 godina od diplomatske službe Republike Kazahstan i povodom proslave praznika Nauriz. Dragomir J. Karić je posle uručenog mu priznanja rekao da treba podsjetiti na to da Kazahstan podržava teritorijalni integritet i celovitost Srbije, kao i stav Srbije po pitanju Kosmeta. Bliski susreti predsjednika Kazahstana Nursultana Nazarbajeva i državnog vrha Srbije posljednjih godina svedoče da je moguće saradnju dve zemlje podići na viši nivo, podvukao je Karić. Ponosim se time da sam prijatelj sa predsjednikom Republike Kazahstana Sultanom Biševićem, nazvajem još iz sovjetskih vremena. Radio sam u Kazahstanu od 87. godine prošlog veka i to mi je dalo priliku da se upoznam u to vreme sa njim i sa mnogim drugim visokim ličnostima. Onda je došao raspad Sovjetskog saveza i formiranje Republike Kazahstan, gde je normalno predsjednik Kazahstana, gospodin Nursultan Abišić Nazarbajev, mene zamolio i imenovao me za prvog počasnog konzula Republike Kazahstan u Torontu. Ja sam to sa velikim zadovoljstvom prihvatio, to je bilo korisno i za našu Saveznu Republiku Jugoslaviju, jer smo bili u sankcijama. Smatram da je dostignut vrhunac političkih dobrih odnosa između Republike Kazahstan i Republike Srbije. To govori o tome susreti na najvišem vrhu
da je Milanka Karić kao počasni konzul dosta pomogla. To su bili susreti predsednika Tomislava Nikolića i predsednika Nursultana Bišića Nazbajeva, a onda predsednika Vučića, Aleksandra Vučića i predsednika Republike Kazahstana Nursultana Bišića Nazbajeva. Njegova poseta Srbije, posete našeg predsednika i premijera u to vreme Republike Kazahstana doprinuli su mnogo bržem razvoju, pre svega ekonomskih odnosa, normalno kulturnih, sportskih, obrazovanje i svih drugih manifestacija. On je dodao da je upravo predsednik Nazarbajev inicijator ideje o formiranju Evroazijske ekonomske unije, a sada se u Rusiji i Kazahstanu priča i o tome da se stvori jedinstvena monetarna unija. Napomenuo je da je u prethodnom periodu predsjednik Udruženja industrijalaca i preduzetnika Srbije Bogoljub Karić imao kontakte sa privrednicima u Kazahstanu i da je rezultat tih susreta to što će BK Grupa graditi u Astani 2 miliona kvadrata stambeno-poslovnog prostora. Počasni konzul Kazahstana u Srbiji Milanka Karić je kazala da se ona trudi da doprinese kulturnoj razmeni Kazahstana i Srbije, radi na jačanju tih veza, a kada je reč o ekonomskoj saradnji, ona kao počasni konzul ima nesebičnu pomoć svog devera Dragomira Karića. Dodali medalje Dragomiru J. Kariću prisustvovali su ispred BK grupe Simon D. Karić, direktor fundacije Karić Danica Karić, prijatelji i saradnici BK grupe. Kazahstan, koji na zapadu izlazi na Kaspijsko more, a na severu se graniči sa Rusijom, ima 16 miliona stanovnika. Građani Srbije poslednjih nedelja imali su zadovoljstvo da uživaju u nekoliko koncerata narodnih ansambala iz te zemlje koji su upriličeni u Beogradu, centralnoj Srbiji i Vojvodini, s ciljem da se u većoj meri upoznamo sa kulturom i tradicijom Kazahstana. Francuski ministar unutrašnjih poslova Gérard Colomb objavio je da je ubijen otmičar koji je u gradiću Treb na jugu Francuske ubio dve osobe i više ranio. Kako se saznaje, otmičar za kojeg mediji navode da je marokanskog porekla i da je odranije poznat policiji, prethodno je pucnjem u glavu ubio neidentifikovanu osobu u obližnjem gradu Carcassonne. Otmičar je ubijen prilikom upada policajaca u supermarket u Trebu, pri čemu su ranjena dvojica pripadnika policije. Francuske vlasti oba slučaja tretiraju kao terorizam. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić uputio je pismo saučešće predsjedniku Republike Francuske Emanuelu Macronu povodom žrtava terorističkog napada na jugu Francuske. I ovaj zločin mora da navede ceo svet da bude ujedinjen i odlučen u preduzimanju koraka protiv terorizma, a u odbrani zajedničkih civilizacijskih vrednosti, kaže se između ostalog u pismu. Lideri zemalja Evropske unije dogovorili su se danas na samitu u Briselu da preduzmu nove kaznene mere protiv Rusije narednih dana zbog napada nervnim gasom na dvostrukog agenta Sergeja Skripalja u Engleskoj, dok Moskva optužuje Uniju da se pridružila britanskoj kampanji mržnje protiv nje. U četvrtak prvog dana samita Evropska unija je kolektivno osudila napada Skripalja navodeći da je vrlo verovatno da je za to odgovorna Moskva, podržavši tako poziciju britanske premijerke Tereze May. Brisel je također povukao ambasadora Evropske unije u Rusiji Markusa Ederera na konsultacije. Većina građana, njih 84%, ne podržava članstvo Srbije u NATO. Dve trećine veruje da se NATO bombardovanje Savezne Republike Jugoslavije moglo izbeći, a najveći broj vidi politiku Slobodana Miloševića kao razlog za bombardovanje, pokazalo je istraživanje Instituta za evropske poslove u saradnji sa Nina Medijom. Istraživanje kojim je obuhvaćeno 1200 građana u periodu od 16. do 20. marta ove godine pokazalo je da Beograđani najmanje žele da vide Srbiju u NATO, čak duplo manje od stanovnika južne i istočne Srbije. Izvinjenje NATO-a ne bi prihvatilo 62% ispitanih, dok bi 1/3 ispitanika, uglavnom mladi, to uradila. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u saradnji sa nadležnim tužilaštvima u prethodna dva dana u akciji Aurora, koja je sprovedena na teritoriji više policijskih uprava u Srbiji radi suzbijanja opšte kriminala, uhapsili su 270 osoba, zaprenili oko 30 kg narkotika i veću količinu oružja, saopštio je MUP. Policija je zaprenila oko 25 kg marihuane, 254 g heroina, 720 g kokaina, 4,1 kg amfetamina, 580 tableta ekstazija, 578 komada raznih tableta i oko 70 kg kofein hidrida, koji se koristi za uvećavanje mase opojnih droga.
Njujorški vatrogasac je poginuo u velikom požaru u zgradi u Harlemu, gde reditelj Ed Norton snima film. Požar je izbio u prizemlju zgrade u aveniji St. Nicholas u četvrtak uveče. Američki mediji su preneli da je požar izbio na snimanju filma Brooklyn bez majke, u kome igraju Bruce Willis, William Dafoe i Alec Baldwin. Jake policijske snage blokirali su prilaz sportskom centru Kovilovo, uprkos tome što je vlada zabranila utakmicu između ženskih juniorskih selekcije Srbije i takozvanog Kosova u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo. Utakmica je trebalo da se odigra od 16 časova, ali je vlada odlučila da je zabrani. Da li bismo mogli da organizujemo da se ovakva utakmica održi? Svakako, ali šta bi bila cena? Sukobi našeg naroda i policije zbog stvari u koje ne verujemo, suprotno našim interesima. Zato nismo spremni da policija tuče ljude kako bi se održala utakmica, koja je suprotna svim našim stavovima, izjavio je Stefanović. Prvobitno taj meč koji trebalo da se igra bez državnih simbola i himne bio je zakazan u Kragujevcu, ali je potom iz bezbednosnih razloga premešten u Kovilovo. Evropska rukometna federacija donela je odluku da navijači, ali i predstavnici medija, ne mogu prisustvovati meču. Republički hidrometeorološki zavod obeležio je Svetski meteorološki dan, a direktor Republičkog hidrometeorološkog zavoda Jugoslav Nikolić rekao je da je ovaj dan na svetskom nivou posvećen temama vode, klimatskih promjena i održivog razvoja. On je naveo da su u jugoistočnoj Evropi od 2000. godine do danas skoro svake druge godine zabeležene jake suše, kao intenzivnije i učestalije poplave. U Srbiji će u subotu biti pretežno oblačno, tokom dana malo toplije u odnosu na prethodne dane, ali i dalje hladno sa maksimalnom temperaturom do 6 stepeni. U jutarnjim satima se očekuje slab mraz. Uveče i noću u severnim i centralnim krajevima doći će do razvedravanja. Najniža temperatura od minus 4 do minus 2, a najviša od 2 do 6 stepeni. I u Beogradu pretežno oblačno i suvo, ujutru sa slabim mrazem. Danju malo toplije u odnosu na prethodne dane, ali i dalje hladno. Najniža temperatura minus 2, najviša 3 stepena. Više o ovim i ostalim vestima iz zemlje, regiona i sveta potražite na našem sajtu bktvnews.com.